Dobar dan, poštovani gledaoci. Ovo su vesti televizije Marš za ponedeljak 20. jul. Moje ime je Aleksandar Maksimović, a od najvažnijih informacija dana na početku naše prve informativne emisije izdvajamo. Vučić i Izetbegović razgovarali o detaljima susreta u Srbiji. U Prištini bez saglasnosti oko formiranja oružanih snaga Kosova. Naftna mafija osuđena na ukupno 33 godine zatvora. Eksplozija na tursko-sirijskoj granici, 28 mrtvih i 100 povređenih. Gradsko veće Valjeva usvojilo tekst javnog oglasa za prodaju doma INA. Premijer Srbije Aleksandar Vučić i bošnjački član predsjedništva BiH Bakir Izetbegović razgovarali su danas telefonom o poseti članova predsjedništva Bosne i Hercegovine Beogradu 22. jula. U telefonskom razgovoru Vučić i Izetbegović razmatrali su plan i teme tog sastanka u Beogradu, rečeno je Tanjugu u kabinetu premijera. Vučić je 14. jula zvanično pozvao članove predsjedništva Bosne i Hercegovine Mladena Ivanića, Bakira Izetbegovića i Dragana Čovića da posete Srbiju nakon napada na njega na komemoraciji 11. jula u Potočarima. Ambasador Ruske federacije Aleksandar Čepurin preneo je predsjedniku Srbije Tomislavu Nikoliću zahvalnost predsjednika Vladimira Putina. Putin se zahvalio Nikoliću na pismima koje je dobio povodom britanskog nacrta rezolucije o Srebrenici. Ruski predsjednik Putin je poručio da je Moskva donela odluku o ulaganju veta u Savetu bezbednosti Ujedinjenih nacija, polazeći od privrženosti i jačanju stabilnosti u Bosni i Hercegovini. Na osnovu Dejtonskog sporazuma, uzimajući u obzir odnose strateškog partnerstva između Ruske federacije i Republike Srbije, navedeno je u saopštenju pres službe predsjednika Republike. U saopštenju se navodi da je predsjednik Nikolić primio u Beogradu ambasadora Rusije u Srbiji Aleksandra Čepurina. Ministar inostranih poslova Slovačke Miroslav Lajčak izjavio je danas da je najavljeni referendum u Republici Srpskoj neprihvatljiv iz pravnih i moralnih razloga i dodao da se sigurno neće desiti. Pravno nije moguće da entiteti odlučuju o institucijama na državnom nivou, rekao je Lajčak novinarima uoči zasedanja Ministarskog saveta Europske unije u Briselu. Bošnjački predstavnici u vlasti Republike Srpske pozvali su danas visokog predstavnika u BiH Valentina Incka da u skladu sa bonskim ovlašćenjima poništi odluku Narodne skupštine o održavanju referenduma o radu suda i tužilaštva Bosne i Hercegovine. Neprihvatljiva je politički, jer jedini način kako da se rešavaju stvari u Bosni i Hercegovini je u dijalogu, a ne preko jednostranih poteza. I neprihvatljivo je i moralno, jer do 2011. Mi smo se dogovorili tadašnja visoka predstavnica gospođa Ashton u mom prisustvu sa gospodinom Dodikom, kad je tada već razmišljao o referendumu, da to nije način i Evropska unija je ponudila strukturovani dijalog vezani za pitanje pravosuđa koji funkcioniše. Znači, ako Republika Srpska ili bilo ko drugi ima neke primedbe, ovo je način kako, preko dijaloga da se to rešava. Evropska unija poštuje svoju obavezu i taj dijalog se nastavlja, međutim, gospodin Dodik je odustao od svoje obaveze i traži ponovo referendum. To je, kao što sam rekao, neprihvatljivo. To sigurno neće da se desi. I upravo iz tih razloga ja sam danas tražio od visoke predstavnice da stavimo pitanje Bosne i Hercegovine i referenduma Republike Srpske na dnevni red. Kosovska vlada nije uspela danas da u Skupštinu Kosova pošalje predlog ustavnih amandmana koji bi omogućili osnivanje vojske Kosova, jer su se tome usprotivili koalicioni partneri iz Liste Srpske, postavljajući nekoliko uslova. Skupština Kosova čeka da vlada ponovo stavi u proceduru zakon o ustavnim amandmanima koji otvaraju put za specijalni sud, rekao je u posljednjem obraćanju medijima predsjednik Skupštine Kosova Kadri Veseli. Lista Srpske je veoma jasna sa svojim uslovima, neće da glasa za transformaciju bezbednostnih snaga Kosova u oružane snage Kosova, sve dok se ne ispune četiri uslova dogovorena na početku stvaranja koalicije SDPK i DSK, prenosi prištinski Blic.
Srpska, prema pisanju tog lista, ni za milimetar ne odustaje od svoje četiri zahteva. Prvi je formiranje zajednice srpskih opština, drugi da srpska zajednica imenuje zamenika direktora tajne kosovske službe, a treći da zamenik komandanta BSK bude iz redova srpske zajednice. Srpska također zahteva prekid privatizacije u opštinama uključujući i Brezovicu i Trepču. Predsednik vlade Srbije Aleksandar Vučić i predsednik Skupštine Vojvodine Ištvan Pastor ocenili su da se odnosi Srba i Mađara u usponu i da dva naroda uz razumevanje događaja iz prošlosti gledaju u evropsku budućnost. Vučić je razgovarao sa Pastorom o značajnim infrastrukturnim projektima u Srbiji, posebno projektima koji će delom biti realizovani na teritoriji Vojvodine, kao i o pronalaženju rešenja za konkretna pitanja i probleme građana Vojvodine, saopšteno je iz premijerovog kabineta, a prenosi Beta. Pastor, koji je lider Saveza vojvođanskih Mađara, istakao je da je za Vojvodinu veoma važno unapređenje putne mreže i izgradnje pruga i puteva, jer to doprinosi bržem povezivanju ljudi, većem broju investicija i boljem životnom standardu građana. Vučić je Pastora upoznao i sa poslednjim analizama stanja ekonomske situacije u Srbiji, rezultatima fiskalne konsolidacije i osnovnim makroekonomskim kretanjima, navodi se u saopštenju. Vlada Srbije usvojila je pre dva dana predlog izmena zakona o osnovama sistema obrazovanja i vaspitanja, a ministar prosvete Srđan Verbić rekao je za RTS da status prosvetnih radnika koji idu u penziju nikako nije mogao da čeka. Ministar ističe da će prosvetni radnici koji idu u penziju sada moći da odu kada ispune jedan od uslova ili godine staža ili godine starosti. Prema važećem zakonu, oni bi morali da idu u penziju kada ispune jedan od uslova, 65 godina starosti ili 40 godina radnog staža, a zbog toga bi im bila umanjena penzija za 0,34%. Sada su u mogućnosti da biraju da li će u penziju otići sa jednim ili sa dva uslova, kaže ministar prosvete Srđan Verbić. Dodaje da su izmene i dopune zakona obimne. To je 80 članova zakona, a dobili smo i oko 500 komentara. Sve to se obrađuje kako bi se pripremilo za Skupštinu, ističe ministar. Izmenama zakona cilj je i poboljšanje obrazovnog sistema, a menja se i način izbora direktora škola. Jedna od izmena u ovom velikom zakonu jeste bolje regulisanje izbora direktora škole. Za izbor direktora potrebno je da se izjasne svi nastavnici, a da više od 50% zaposlenih bude za jednog kandidata. Naravno, podrška može da bude i veća, kaže Verbić. Dodaje da postoji sporazum koji ministarstvo potpisalo sa sindikatom i napominje da će biti kako je dogovoreno. A poslanica Demokratske stranke Aleksandra Jerkov kritikovala izjavu ministra prosvete Srđana Verbića da je prema njegovoj gruboj proceni 1000 prosvetara višak, navodeći da problem javnog sektora nisu prosvetni radnici, i pozvala ministra da podnese ostavku. Jerkov je u pisanoj izjavi medijima navela da ministar, koji nije predložio ni jedan reformski zakon, nije ponudio rešenje ni za jedan problem obrazovnog sistema, nije rekao ni jednu reč protiv smanjenja plata nastavnika i koji je povukao zakon o udžbenicima, nema pravo da grubo procenjuje ko će od nastavnika i učitelja ostati bez posla. Izjava Verbića, smatra Jerkov, oslikava aroganciju, nestručnost, neznanje i neodgovornost aktuelne vlasti. Kako kaže Verbić, je dok je trajao štrajk prosvetara, grubo procenjivao da u prosveti ima 10.000 zaposlenih viška i da će ti ljudi dobiti otkaze do septembra. Verbić, dodala je, treba da objasni svom šefu da nisu problem javnog sektora, nastavnici ili učitelji, njihove zarade i broj, već je tvrdi desetine hiljada aktivista SNS-a koje su zaposlene po lokalnim samoupravama, javnim preduzećima, ministarstvima i skupštinama, a čije su plate višestruko veće od plata onih koji obrazuju našu decu. Ukoliko to nije u stanju da učini, Verbić treba da podnese ostavku. Svakako je to odavno trebalo da uradi, poručila je Jerkov. Vlasnik i direktor preduzeća Protekta Miša Stojanović osuđen je danas u ponovljenom suđenju pred posebnim odeljenjem za organizovani kriminal Višeg suda u Beogradu na 5 godina zatvora, dok je 16 njegovih saučesnika osuđeno na zbirno 28 godina i 7 meseci zatvora. Ova grupa, poznatija kao naftna mafija, tereti se da je oštetila državu za više od 97 miliona evra.
Stojanović je označen kao glavni organizator grupe saradnika za izvršenje više krivičnih dela, zločinačko udruživanje, zloupotrebu službenog položaja, davanje i primanje mita koja je od 13. januara do 25. maja 2007. godine uvozila iz Grčke Petrolej, prikazujući ga kao sirovinu za proizvodnju boja i lakova, zbog čega nije plaćena akciza, a to gorivo je zatim prodavano kao dizel D2. Stojanović, pored zatvorske kazne, zajedno sa osuđenima Draganom Milakom i Slobodanom Obradovićem, morat će da plati i 98.659.199 dinara protivpravno pribavljene imovinske koristi u roku od 60 dana od pravosnažne presude u korist budžeta Republike Srbije. Sudsko veće je konstatovalo da su svi osuđeni sposobni da shvate značaj dela, da su upravljali svojim postupcima u cilju sticanja imovinske dobiti, a svi osuđeni imaju pravo žalbe u roku od 15 dana. Realizacija dogovora kojim bi trebalo da bude okončana višemesečna politička kriza u Makedoniji počinje danas, a jedna od tačaka je da vanredni parlamentarni izbori budu održani u aprilu naredne godine, javio je portal Makedonskog telegrafa. U tom cilju radne grupe 4 političke partije koje su učestvovale u potpisivanju sporazuma sa belgijskim ekspertom Peterom van Hovitom razmatraće sadržaj tog sporazuma i mogućnosti za njegovu što efikasniju implementaciju. Telegraf saznaje da će prva tema biti državna izborna komisija i revidiranje biračkih spiskova, a ne isključuje se i mogućnost donošenja odluke o raspuštanju komisije s obzirom na to da aktualnom savetu mandat ističe u novembru. Druga tema o kojoj se očekuje žestoka rasprava je i birački spisak za koji su svi svesni da treba da pretrpi redukciju, ali se ne slažu i o načinu na koji će ta redukcija biti sprovedena. Ono što čelnicima Evropske unije, kako se navodi, bode oči je što Makedonija, koja ima oko 2 miliona stanovnika, ima oko 1,7 miliona glasača, što je, kako se smatra, nemoguće. U vezi svega toga treba da budu napravljene izmene u izbornom zakonu, ali će to morati da sačeka septembar za kada je predviđen povratak opozicije u sobranje. Najmanje 28 osoba je poginulo, oko 100 ljudi je povređeno u eksploziji u turskom gradu Suruču koji se nalazi u blizini granice sa Sirijom. Turski zvaničnici sumnjaju da se radi o samoubilačkom napadu Islamske države. Ministarstvo unutrašnjih poslova Turske saopštilo je da je na tursko-sirijskoj granici se dogodio teroristički napad, javlja Reuters. Privatna turska novinska agencija DHA prenela je da se eksplozija dogodila u trenutku kada je jedna politička grupa davala izjavu novinarima o rekonstrukciji Kobanea. U novinskim izveštajima se navodi da se u trenutku napada u kulturnom centru nalazilo oko 300 pripadnika Saveza socijalističke omladine koji su se spremali da otputuju u Kobane da pomognu u njegovoj obnovi. Dvojica turskih zvaničnika rekli su Reutersu da preliminarna istraga pokazuje da je eksplozija možda delo Islamske države, a kako navodi turski dnevnik Hurijet, postoje neke indicije da je za eksploziju odgovorna 18-godišnja devojka koja podržava džihadiste Islamske države, ali njen identitet je još nepoznat. Izet Kučuk, guverner provincije Šanil Jurfa, u kojoj se nalazi grad Suruč, kaže da se takvi navodi još proveravaju. Mediji prenose da je premijer Turske Ahmet Davutoglu poslao na jug zemlje 3 ministra kako bi pružili pomoć stradalima. Predsjednik Turske Recep Tayyip Erdogan oštro je osudio one koji su odgovorni za napad u Suruču, javlja Reuters. Evropski komesar Johannes Hahn je na svom Twitter profilu izrazio saučešće narodu Suruča i Turskoj. Grčka je danas počela isplatu 2 milijarde evra duga Međunarodnom monetarnom fondu, javlja France Press, pozivajući se na izvor iz Grčkog ministarstva financija, dok su zvaničnici Evropske unije potvrdili da su Atini uplatili 7,16 milijardi evra u okviru kredita za premošćavanje. Grčke banke otvorene su jutros posle 3 nedelje, javile su agencije. Ograničenja, isplate i kontrola kretanja kapitala ostaju na snazi da bi se sprečio ogroman odliv kapitala iz banaka i iz zemlje. U centru Atine ljudi su formirali redove ispred banaka čim su one otvorene jutros u 8 časova, iako su limiti podizanja novca i druge kontrole kapitala ostali na snazi, piše agencija AP. Uredbom grčke vlade predviđeno je da dnevni limit za podizanje novca ostane 60 evra, dok će limit za nedelju dana biti 420 evra, što znači da građani neće morati svakog dana da idu do bankomata, već će moći odjednom da podignu ukupnu sumu dozvoljenu
za tu nedelju. Uplate kreditnim i debitnim karticama u zemlji također su dozvoljene, kao i elektronski transfer novca u zemlji, ali su za slanje novca u inostranstvo potrebne posebne dozvole. Državna služba računovodstva Grčke, kako izveštava novinska agencija ANA, naložila je početak isplate za kasnele rate duga od 30. juna prema MMF-u, kao i 4,2 milijarde evra duga Evropskoj centralnoj banci po osnovu obveznica koje na naplatu dospevaju danas. Osim toga, izdata je i naredba za isplatu 500 miliona evra Centralnoj banci Grčke, prenosi grčka novinska agencija ANA. Pomenuta sredstva će biti isplaćena iz kredita za premošćavanje vrednog 7,16 milijardi evra, koji je Evropski stabilizacioni mehanizam prošle nedelje odobrio zvaničnoj Atini. Lider Hrišćansko-socijalne unije i premijer Nemačke pokrajine Bavarska Horst Seehofer zahteva rigorozne mere kako bi se smanjio broj azilanata iz jugoistočne Evrope, ističući da čak 40% podnosilaca zahteva dolazi sa Zapadnog Balkana. Tako više ne ide, rekao je Seehofer, dodajući da je broj odobrenih zahteva jednak nuli i zahtevao rigorozne mere kako bi se sprečio dolazak azilanata, prenosi Tanjuk. Seehofer je, kako prenose mediji, u izveštajima sa okružnog kongresa CSU u Esenbahu, bez navođenja detalja, rekao da oni moraju da 40% zloupotrebu spreče. Prema informacijama Zidoiče Cajtunga, CSU planira da boravak za azilante učini što je moguće neatraktivniji. Tako šatori za smeštaj ne bi trebalo da budu samo nužno rešenje, već, kako se kaže, i sredstvo zastrašivanja. U bavarskim vladinim krugovima se, kako prenose mediji, kaže i to da bi standardi u oblasti politike prema izbjeglicama trebalo da budu smanjeni kako bi se troškovi smanjili. Savet bezbednosti Ujedinjenih nacija odobrio je danas sporazum kojim se nuklearni program Irana ograničava u zamenu za ublažavanje sankcija, ali će moći da ponovo uvede kaznene mere UN-a tokom narednih 10 godina ukoliko Teheran bude kršio ovaj istorijski sporazum. 15-člano telo je jednoglasno usvojilo rezoluciju koja je deo sporazuma postignutog u Beču prošle nedelje između Irana i velikih svetskih sila, prenosi Reuters. Ukoliko, međutim, Savet bezbednosti Ujedinjenih nacija dobije pritužbu da Iran krši sporazum, onda će glasati roku od 30 dana o novoj rezoluciji kojom bi se produžio rok za ukidanje sankcija. Ukoliko pak Savet bezbednosti ne izglasa takvu rezoluciju, sankcije će Iranu biti automatski ponovo nametnute. Bile su to vesti iz zemlje i sveta, a sada i ove gradske teme. U rekonstruisanom delu Karađorđeve ulice biće posađeno novo drveće, najavljuju iz gradske direkcije. Nakon jednogodišnje pauze, ponovo se organizuje letnja basket liga. Kafe, pizzerija, Bolero. Jovana Dučića, 1. Interno, preko puta stanice Evropa Bus. Interno. DM Valjevo. Uvoz i prodaja izuzetno očuvanih i dobrih automobila sa Euro 3 i Euro 4 normom. Firma DM Valjevo. Kvalitetna vozila, profesionalizam i konkurentnost cena. Sinonim za uspeh u prodaji polovnih vozila. DM Valjevo. Na prodajnom mestu vas čeka iskusno osoblje koje će doprineti vašem pravom izboru. Prilikom kupovine vozila, moguća probna vožnja kako bi se uverili u kvalitet i ispravnost vozila. Prodajno mesto našeg autoplaca nalazi se u Valjevu, izlaz iz Valjeva, magistralni put Valjevo-Beograd, ulica Vladike Nikolaja, BB Popučke, kod NIS Jugopetrol benzinske pumpe. Pronađite automobil po svom ukusu. Autoplac DM Valjevo. Restoran kod Laze Platani svakog dana za vas ima u ponudi kuvana jela, jela sa roštilja, jela po poručbini, teletina i jagnjetina iz pocača, kao i veliki izbor domaćih i stranih pića. Za vas organizujemo i sve vrste vaših svečanosti, kapaciteta do 300 mesta. Telefoni 060
06 0 6 4 7 7 4 3 6, 06 0 6 4 7 7 4 7 0, 014 35 22 991. Prepoznatljivo i jedinstveno Valjevsko pivo. I bez bazena su naši mladi vaterpolisti među najboljima u Srbiji, a sada imamo pokriven bazen. Nema granice, postani vaterpolista. Prijavi se na 060 1313 939 i www.vkvalis.com. Vaterpolo klub Valis. Za žene sa stilom. Frizerski salon Trend. Karađorđeva 120. Kafe pizzerija Bolero, Jovana Dučića 1. Gradsko veće usvojilo je danas tekst javnog oglasa za prodaju doma JNA, a doneto je i rješenje o obrazovanju Komisije za otuđenje nepokretnosti. Valjevo je prihvatilo odluku o planu prioritetnih investicija u oblasti vodosnabdevanja, a obrazovanje i Komisija za analizu poslovanja javnih preduzeća. Dom Vojske Srbije prema proceni Poreske uprave vredi 905.000 evra, a prema tekstu konkursa koji je gradsko veće usvojilo postoje određeni uslovi koje će kupac morati da ispuni. Ovdje su navedene dve glavne stvari, znači to je kakva može biti namjena objekta i da je namjena objekta javna, da se on može koristiti isključivo, znači, u takve svrhe i da, znači, on može biti korišten za, u funkciji, znači, obrazovnoj, kulturno-zabavnoj ili hotelsko-ugostiteljskoj. Prema odluci Gradskog veća obrazovana je i komisija u sastavu Aleksandar Vujić-Subotić, Zoran Vasić, Slavica Pavlović, Nedan Branković i Ljiljana Lukić, koja će sprovesti postupak otuđenja. Gradsko veće prihvatilo je danas i plan prioritetnih investicija za fazu 2 za program vodosnabdevanja i kanalizacije u opštinama srednje veličine u Srbiji. Projekat je vrlo povoljan, znači u nekom financijskom smislu. 5 godina je grace period, znači prvih 5 godina ne bi bilo vraćanja, nakon toga počinje vraćanje kredita i on traje 10 godina, tako da ukupan period je 15 godina. Kredit je sa 2,5% kamate, što znači da je jako pogodan i to je kredit koji možete dobiti samo za značajne investicije od ovako moćnih financijera. I na ta 3 miliona praktično KfW fond daje svoj grant ili poklon, znači stimulaciju jednu, u visini od 30%, što je znači oko 900.000 eura, što je veliki ovako podsticaj da se takav projekat i realizuje. Uz ovu odluku usvojen je zaključak da se ne prihvata tarifni model koji uključuje povećanje cena veće od 10% na godišnjem nivou. Tarifni sistem, to smo stato rekli kad smo prvi razgovor imali, da je za nas to vrlo osjetljiva materija i da ne možemo prihvatiti ono što su oni stato postavili.
I znamo da su cene vode u Valju među najnižim u Srbiji, ali sad tako niske cene na građani privrede u dobroj meri ne mogu da plaće ili ne plaće i velika su dugovanja. Zato moramo biti maksimalno pažljivi i obazrivi kada je reč o tom planu usklađivanja tarifi, to ćemo nastaviti razgovore sa njima, ali kažemo, jedan od načina da taj problem rešimo dugoročno i mi se nadamo da ćemo ići na razumevanje, da ćemo doći do modela koji će biti prihvatljiv za naše građane, njihovu platežnu sposobnost, a i za naše partnere iz KFE5. Žarko Kovač će prema odluci gradskog veća predsedavati četvoročlanom komisijom koja će imati zadatak da analizira finansijsko poslovanje javnih preduzeća kao i da predloži mere u cilju prevazilaženja eventualnih finansijskih problema, a izveštaj će biti podnet gradskom veću. U avgustu 2013. godine u parku Pećina posečeno je oko 300 stabala. Drveće je posečeno zbog starosti, bolesti i suše. Slično je bilo i u ostalim gradskim parkovima. Tokom 2014. trebalo je da bude posađeno preko 50% novih, a u ovoj godini sva stabla trebaju biti obnovljena. Zbog rekonstrukcije i u Karađorđevoj ulici isečena je većina stabala. Iz gradske direkcije najavljuju da su stabla bila neadekvatna i da će biti posađeno novo drveće. U rekonstruisanom delu Karađorđeve ulice biće posađeno i novo drveće, ali prema rečima direktora direkcije, stabla koja će se saditi biće prilagođena terenu tako da korenje neće štetiti trotoar. Sadnja je planirana na jesen. Ne, normalno drveće se sadi, a drveće se sadi normalno u jesen, znači kad može, znači u oktobru, novembru mjesecu se sadi drveće, ne sad. Ne, normalno drveće, naravno tu je i Mojsilović, naš čovjek koji je zadužen za hortikulturu u direkciji, on to možda objasni, ali radi se o drveću koje ide duboko korenje bez onog širenja, koje imamo problem, vidite sami u ulicama, jer su sadili drveće koje se korenje širi u stranu, podiže trotoar i to je to. I park Pećina još uvek čeka na zamenu posečenih stabala. Naime, nakon što je 2012. godine konstatovano da je preko 160 stabala u parku na Pećini gotovo suvo i da je njihova seča neminovna, taj broj se je tokom 2013. godine povećao na 300. Planirano je bilo da do 2015. godine bude zamenjeno bar 70% posečenih stabala, a da u 2015. godini moraju biti zamenjena sva isečena stabla i posađeno ih više. U okviru manifestacije Dani Lajkovca večeras u 19 časova u galeriji Kulturnog centra Hadži Rovin biće otvorena izložba fotografija planinarsko-sportskog društva Ćira, nastalih na planinarskim akcijama od 1990. godine. U utorak 21. jula od 19.30 časova su pesnički susreti na kojima će učestvovati zavičajni pisci sa gostima, a u sredu od 20 časova u velikoj sali opštine Lajkovac nastupit će mešoviti hor Hadži Rovin. Ostanite uz nas, slede i sportske vesti. Direktor Crvene zvezde Zvezdan Terzić rekao je da su izjave predsjednika Fudbalskog saveza Srbije Tomislava Karadžića i komesara za bezbednost Milivoja Mirkova iz iste kuhinje. Mirkov je u nedelju nakon pobede Crvene zvezde protiv OFK Beograda od 6:2 najavio da će sprovesti istragu zbog navodnog nameštanja i da je o tome obaveštena i UEFA. Nakon mnogo halabuke, pre svega po internet medijima, generalni direktor Crvene zvezde Zvezdan Terzić rešio je da se obrati javnosti. O ovoj, ali i ostalim sportskim temama više u narednim minutima. Mlada košarkaška reprezentacija Srbije osvojila je titulu prvaka Evrope. Izabranici selektora Vladimira Đokića u finalnom susretu savladali su odličnu selekciju Španije sa 70-64. Ona je, kao i Srbija, do meča odluke stigla posle 9 uzastopnih trijumfa na šampionatu. Bronzano odličje pripalo je Turskoj, koja je pobedila Francusku sa 84-74. Selektor odbojkaške reprezentacije Srbije Nikola Grbić rekao je da ne može biti nezadovoljan sezonom u svetskoj ligi. Srbija je bez mnogo očekivanja krenula u takmičenje koje je završila osvajanjem drugog mesta. Odigrali smo sjajnu sezonu i veoma sam zadovoljan našim partijama u ovom takmičenju, rekao je Grbić i zahvalio se brazilskoj publici na podršci. Fudbaleri Partizana otputovali su danas u Gruziju gdje će igrati revanš meč drugog kola Lige šampiona protiv Dile Gori. Šampion Srbije u prvom meču slavio je sa 1:0 golom Stefana Babovića i slobodnog udarca. Izuzetno važno gostovanje neće biti lako i ne podcenjujemo domaćina. Idemo maksimalno da odigramo, bolje smo ekipa od njih, rekao je Babović. Rivalu u trećem kolu kvalifikacija za Ligu šampiona, ukoliko se plasiraju, najverovatnije će biti ekipa Steaua.
Komesar za integritet takmičenja Fudbalskog saveza Srbije Milivoj Mirkov potvrdio je da će na osnovu naredbe predsjednika Fudbalskog saveza Srbije Tomislava Karadžića sprovesti hitnu istragu o prvenstvenoj utakmici između OFK Beograda i Crvene zvezde. U meču prvog kola nacionalne superlige OFK Beograd je na stadionu na Vračaru vodio sa 2:0 na poluvremenu, ali je Crvena zvezda u nastavku napravila veliki preokret i na kraju slavila sa 6:2. Generalni direktor Crvene zvezde Zvezdan Terzić oštro je reagovao na spekulacije o regularnosti meča sa OFK Beogradom i poručio da je u pitanju unapred pripremljeni scenario sprega između Tomislava Karadžića i Partizana. Terzić je pozvao tužilaštvo, Interpol, UEFA, FIFA da sve istraže, ali ne od juče, nego u posljednjih 8 godina otkako je Karadžić na čelu Fudbalskog saveza Srbije. Najbolji tenisar sveta Novak Đoković i dalje neprikosnoveno drži prvo mesto ispred drugoplasiranog Švajcarca Rodžera Federera. Filip Krajinović je 98. Dušan Lajović 119. na najnovijoj ITP listi. Najbolja srpska tenisarka Ana Ivanović zadržala je 6. mesto na WTA listi, dok je Jelena Janković i dalje 25. Nova srpska broj 3 je Aleksandra Krunić, koja je posle četvrtfinala u Bukureštu došla do 62. mesta ispred Bojane Jovanovski, koja je trenutno 63. igračica sveta. Letnja basket liga nakon jednogodišnje pauze ponovo će biti organizovana, domaćin će biti košarkaški klub Studente 014. Kao i ranijih godina, takmičenje će biti u kategoriji pionira, juniora, kadeta, seniora i veterana. Glavna nagrada je za pobednika seniorske kategorije u iznosu od 60.000 dinara. Letnja basket liga 2015. ove godine održat će se od 28. jula do 3. augusta na terenu košarkaškog kluba Student. Prijave ekipa počinju danas i trajeće do 27. jula, a kao i ranijih godina, najveći broj učesnika očekuje se u mlađim kategorijama. Ovogodišnji promoter lige je košarkaš Đukan Đukanović. Prethodnih godina imali smo priliku da gledamo zaista kvalitetan, odličan basket, odlične basketaše, dosta mečeva koji su jako uzbudljivi, sa dosta atraktivnih poteza, tako da smatram da nema razloga da tako bude i ove godine. Takmičenje je organizovano u kategoriji mlađi pioniri i pioniri, kadeti, juniori, seniori i veterani. Kotizacija za mlađe kategorije, kako su najavili organizatori, bit će minimalna. Liga počinje 28. utorak, 28. jula, traje do 3. augusta. Još ćemo javiti, počet će popodnevnim časovima, zavisi naravno od ovih velikih vrućina, nadam se da neće biti tako za vreme održavanja lige. Trajeće, znači neki 7 dana, verovatno sa jednim danom pauze. Mi smo se potrudili da pozovemo i da kažem ove klubove koji su van Valjeva u okruženju. Za sada nam se najavila jedna grupa igrača iz Lazarevca. Takmičenje će se odvijati po pravilima basketa 3x3. Osnovna razlika je da nema znači davanja koša posle uhvaćene lopte, znači mora se lopta izvesti van linije 6.75 na trojku, pa tek onda započeti napad. Onda nema računanja faulova po igraču. Znači igrač sam po sebi može napraviti beskonačno mnogo faulova, ali se računaju faulovi ekipni, ekipe broje 4 igrača, igra se 10 minuta na vreme ili do 21. Znači ko prvi dođe do 21 pobedio je bez obzira na vreme trajanja utakmice. Letnja basket liga je sportska manifestacija koja svake godine okupi oko 300 učesnika, a takmičenje gleda više 1000 posetilaca. I ove godine očekuje se učešće ekipa iz regiona. Za najbolje timove u seniorskoj konkurenciji, pored pehara i medalja, obezbeđene su i novčane nagrade. Letnja basket liga je od pre nekoliko godina uvrštena u red manifestacija od značaja za grad Valjevo, a ove godine je za organizaciju izdvojeno 200.000 dinara iz gradskog budžeta. U Srbiji i danas sunčano i veoma toplo vreme. Bilo je i do 38 stepeni u hladu. Na snazi je crveni meteo alarm, što znači da je temperatura iznad proseka za jul. Kiše će danas osvežiti samo one koji žive u planinskim predelima na jugozapadu zemlje. Posle najtoplijeg dana u godini i teške tropske noći, pred nama je još nedelju dana žege. Temperature do 38 stepeni pratit će nas čitave nedelje. Tropsko vreme, narednih dana i u regionu. A sada evo detaljnije prognoze vremena za sutra i naredne dane.
Prema prognozi Hidrometeorološkog zavoda, u Srbiji se u utorak očekuje sunčano vreme uz mali pad temperature, ali i dalje veoma toplo. Duvaće slab do umeren severoistočni vetar. Minimalna temperatura od 18 do 22, maksimalna dnevna od 32 do 36 stepeni Celzijusovih. Narednih dana sunčano i dalje tropski toplo. Maksimalna temperatura kretaće se uglavnom od 34 do 38 stepeni Celzijusovih. U četvrtak i petak u južnim i zapadnim predelima Srbije, ponegde u delovima Mačve i Srema, posle podne i uveče jači razvoj oblačnosti, a biće uslova za lokalne pljuskove sa grmljavinom, ponegde i uz grmljavinske nepogode. U četvrtak će u Košavskom području duvati jak jugoistočni vetar. I za kraj se posvećamo najvažnijih tema dana. Vučić i Izetbegović razgovarali o detaljima susreta u Srbiji. U Prištini bez saglasnosti oko formiranja oružanih snaga Kosova. Naftna mafija osuđena na ukupno 33 godine zatvora. Eksplozija na tursko-sirijskoj granici, 28 mrtvih i 100 povređenih. Gradsko veće Valjeva usvojilo tekst javnog oglasa za prodaju doma JNA. Nakon jednogodišnje pauze, ponovo se organizuje letnja basket škola. I sutra sunčano i dalje veoma toplo, maksimalna dnevna od 32 do 36 stepeni. Poštovani gledaoci, toliko u ovom izdanju Vesti Marša. Sa novim informacijama gledajte nas i sutra u istom ovom terminu. Do tada, prijatno!